Evropska unija finansira novi program prekogranične saradnje između Mađarske i Srbije sa 76,6 miliona evra kroz IPA fond, pružajući na taj način priliku neprofitnim organizacijama iz ove dve države da u pograničnom regionu sprovedu zajedničke projekte. Novi Interreg IPA program je zvanično otvoren na konferenciji za medije koja je održana u Kongresnom centru Novosadskog sajma u Srbiji. The activities are overlapping between the two programs, transport related, environmental protection related, water management related projects, touristical, cultural heritage development projects are welcome and will be funded by the new program as well as it was the case in the previous one. The new thing is that a bit more requirements towards the projects dealing with economical cooperation, mostly trying to help or assist small and medium-sized enterprises in the border region. Program će finansirati projekte kroz tri poziva. Drugi poziv za podnošenje predloga projekata je otvoren 3. oktobra i trajaće do 31. januara 2017. godine. Zaista bih htela da pozovem sve zainteresovane koji već imaju partnerstvo ili su sprovodili projekte da nastave na krilima tih projekata, a oni koji su zainteresovani kao novi korisnici koji su uvek dobrodošli da se obrate Kancelariji za evropske integracije Vlade Srbije za sva pitanja koja imaju u vezi sa ovim javnim pozivom. Mi ćemo imati dosta rada sa potencijalnim korisnicima ovde na teritoriji severa Srbije, zato što u okviru naših aktivnosti to je ti treninzi i radionice za konkretno popunjavanje aplikacija i pripremu projekata. Na konferenciji je takođe obeleženo zatvaranje prethodnog IPA programa prekogranične saradnje Mađarska-Srbija, zahvaljujući kojem je od 2008. godine do danas omogućeno sprovođenje 204 projekta saradnje između neprofitnih organizacija sa obe strane granice sa ukupno 50,1 miliona evra iz IPA fonda. I think we have a lot to show, and in the past years especially the cooperation between Hungary and Serbia has been enormously successful. It's a long-lasting experience and the programs, and we have seen that more than 300,000 people have benefited from the activities that have been there, also strategic projects. For improvement of the living conditions, we have seen examples of easiness of traffic conditions, culture, which do certainly show enormous results, and I'm very confident that this will continue in the same spirit, as not only the applicants are now very much experienced in the procedural aspects, but also institutions, entities, NGOs and all other stakeholders. Na konferenciji je predstavljeno nekoliko projekata koji su sprovedeni u okviru prethodnog IPA programa prekogranične saradnje Mađarska-Srbija. Jedan od njih je i projekat SAFE, koji je za cilj imao sprečavanje daljeg širenja alergenih biljaka u pograničnim oblastima. Projekat je sprovodio Pokrajinski sekretarijat za urbanizam, graditeljstvo i zaštitu životne sredine sa partnerima u Srbiji i Mađarskoj. Rezultati ovog projekta jeste da je izvršeno suzbijanje mehaničko i gde je to bilo dozvoljeno hemijsko suzbijanje na ukupno oko 980 hektara, da je smanjena koncentracija polena u celom pograničnom regionu, posebno u gradu Somboru gde je koncentracija smanjena i do 50%, i takođe smo edukovali veliki broj poljoprivrednika, oko 400 poljoprivrednika, 120 lekara i 50 komunalnih inspektora o značaju i merama na koji način možemo suzbijati ambroziju. Projekat je svrstan u 8 najboljih primjera dobre prakse, što je u evolucionom izveštaju i napisano. Projekat je ušao i kao primjer dobre prakse i evo danas je uvršten među 3 najbolje projekta koji su prezentovani prilikom zatvaranja starog i otvaranja novog projekta. Novi Interreg IPA program podržava razvoj regiona, omogućava ekonomsku saradnju organizacije iz dve države, nego je zajednički identitet i kulturno-istorijsko nasleđe pograničnog regiona, te doprinosi ekološkoj održivosti i bezbednosti.